Muka je danas natjerala poljoprivrednike da se kažu okupe i zajednički jasno i glasno kažu šta žele. Od vlade Republike Srpske traže povećanje budžeta za agrar na 100 miliona maraka, da se posticaji u Srpskoj izjednače sa federacijom, uvođenje plavog dizela, te da informacije o posticajima kome i koliko novca dato budu javne na sajtu ministarstva. Traže i da pravilnik o posticajima za ovu godinu bude precizan, te da vlada u roku od 30 dana isplati dug od 41 milion maraka poljoprivrednicima Srpske. Mi očekujemo da će oni zaista shvatiti ozbiljno beznadežnost ove situacije u kojoj se poljoprivredni sektor nalazi i da će nas u jako skorom vremenu pozvati na konstruktivne razgovore, jer mi smo, kao što je kolega Vladimir rekao, već domaćini ljudi, spremni na kompromise, spremni na dogovore. Međutim, s njihove strane nikada nismo imali ni jedan kompromisan dogovor, nego samo nijekanje ili čak šta više prazna obećanja. Od Savjeta ministara BiH poljoprivrednici traže zaštitu domaće proizvodnje, ukidanje PDV-a na repromaterijal, ukidanje obaveza na tov teladi, kao i bolju kontrolu vezenog mesa, osposobljavanje vaga na granicama, te preciznije tarife za robe iz izvoza i obavezno cijepljenje svinja i goveda. Poljoprivrednike brine i povećanje cijene nafte, pa Savjetu ministara poručuju da se više ne brukaju. Ako misle sada da dižu naftu, a digli su je već na 2 marke u Republici Srpskoj, i ako će dignuti sad još akcize da bi ispunili uslove MMF-a, nafta će biti 2,5 marke, poskupće je naftaši, mi ćemo plaćati naftu sa svim beneficijama u Republici Srpskoj, 2 marke, sa 2 marke ne možemo sijati. Poljoprivrednici Srpske podršku u traženju svojih prava dobili su i od kolega iz Federacije BiH. Ako zahtjevi ne budu ispunjeni, među nezadovoljnim poljoprivrednicima se pominju i blokade. Najglasnije ih obećavaju proizvođači iz Semberskih sela. Pošto je Sembira najveća žitnica, ponajviše se para tu ulaže i jednostavno puni budžet vlade Republike Srpske. Jednostavno mi ćemo izaći na ulice i nećemo se povući dok neko ne postigne neku odgovornost, odnosno bar moralnu odgovornost u svemu. Ipak mnogi se nadaju da će i ovi današnji protesti biti dovoljno upozorenje. Pa trebalo bi da shvate ozbiljno, sad koliko će uraditi plodom, vidjet ćemo. Sve najbolje, ako se može, ako se ne može. Mislite li da će vas vlast shvatiti ozbiljno? Pa ja mislim da hoće. Pa trebali bi ozbiljno shvatiti. Vidite da nismo mi djeca da nas mogu omanjivati to. Treba vidjeti ove shvatiti ljude. Pa mi trebamo napraviti sjetvu. Od čega ćemo praviti sjetvu? Neće niko početi ako vlada ne da bar par premija. Očekujem da promijenu tamo raspodjelu sredstava za poljoprivredu, jer tamo sam primijetio na jednom obrascu gdje daju APIF-u za vođenje papira 770.000 maraka, a za svu mehanizaciju koja je na nivou Republike Srpske daju 730.000 maraka. Poljoprivrednici od vlade Republike Srpske i Savjeta ministara Bosne i Hercegovine traže ili da ispune njihove zahtjeve ili da jednostavno daju ostavke i da prepuste taj posao nekome koji je sposobniji od njih, kako kažu, da ga uradi. Za Novosti televizije K3, Jelena Demonić.